Zdravo starenje u prekograničnoj oblasti HIL naziv je projekta finansiranog od strane Evropske unije, a koji je počeo da se sprovodi u martu u saradnji Crvenog krsta Vojvodine i Bosne i Hercegovine. Druga akcija u opštini Stara Pazova organizovana je u Surduku. Građani su mogli da prekontrolišu svoj krvni pritisak, šećer u krvi i holesterol. Ja sam nastavnik u osnovnoj školi Vera Miščević, pa čuli smo za akciju, pa smo eto svratili da imamo, obično da kažem, sarađujemo sa Crvenim krstom, pa smo došli da proverimo malo svoje zdravlje i tako. Kako vi vidite ovakve akcije? Pa pozitivno, u svakom slučaju, mislim, svaka akcija koja podržava zdravlje je dobra. Prave im pritisak i šećer, da se malo prekontroliše to, pa da čujemo šta preporučuju ovde da za to. Crveni krst Vojvodine je vodeći partner u projektu koji realizuje zajedno sa organizacijama Crvenog krsta u Sremu, među kojima je i Staropazovački. Akcenat se stavlja na ruralne sredine jer tamo posebno mnogi stariji zanemaruju svoje zdravlje. Uz kontrolu ovom prilikom su mogli da dobiju i savete. Cilj projekta jeste da se na što bolji način omogući zdravstveni uvid svim građanima, da kažemo, s naše opštine, ali pogotovo građanima starijim od 65 godina. Možemo reći da su ljudi zainteresovani da znaju nešto više o svome zdravlju, posebno što smo pružali savete kako da se zaštite od padova u kući, kako da ukažu neke osnovne mere prve pomoći. I ono što je nama izuzetno važno jeste da smo im ukazali na to kada treba da se obrate lekaru ili da potraže zdravstvenu pomoć. S obzirom da smo imali dosta ljudi koji su nam došli sa visokim vrednostima ili šećera ili pritiska, što ide u prilog da je prevencija izuzetno bitna. Projekat Zdravo starenje u prekograničnoj oblasti sprovodi se do jula kada je planirana završna konferencija u Sarajevu. U Crvenom krstu se nadaju nastavku i sljedeće godine i kažu da su moguće i kućne posete ukoliko se neko, na primjer, teže kreće. Samo treba pozvati ovu organizaciju.